Evropska komisija je odobrila za upotrebu Ford Blue Cruise hands-free tehnologiju autonomne vožnje nivoa 2 u 15 evropskih zemalja na više od 133.000 km određenih autoputeva. Blue Cruise je sada dostupan kupcima novih Mustang Mach-E vozila, kupljenih u zemljama sa plavim zonama i još tri evropske zemlje. Ovaj sistem kontroliše upravljanje, ubrzanje, kočenje, pozicioniranje u traku i bezbedne udaljenosti od vozila ispred, tako što prati oznake na putu, znakove brzine i stanje u saobraćaju. Od brzine na autoputu sve do potpunog zaustavljanja u saobraćajnim gužvama. Vozači koji koriste Blue Cruise u plavim zonama mogu da voze bez ruku na volanu, ali moraju i dalje da obraćaju pažnju na put ispred sebe. Da bi se osiguralo da vozači drže pogled na put dok su im ruke van volana, kamera okrenuta prema vozaču, koja se nalazi ispod instrument table, proverava pogled i položaj glave vozača, čak i kada nose naočare za sunce. Postoji više od 420.000 vozila opremljenih Blue Cruise tehnologijom na putu širom sveta preko Ford i Lincoln vozila. Preko 342 miliona hands-free kilometara u više od 3,1 milion sati vožnje je pređeno koristeći ovu tehnologiju širom sveta.